Obnova Mostara koja traje u svim područjima nije zaobišla ni sanacije ni rekonstrukcije školskih objekata. Naime, na inicijativu opštine Mostar u mjesecu avgustu tekuće godine otpočeli su radovi na adaptaciji 6. osnovne škole koja je brutalnom agresijom na naš grad doživjela znatna oštećenja. Ugovor o izvođenju radova sklopljen je između Odjela za školstvo i kulturu administracije Evropske uprave kao investitora i građevinskog preduzeća Rad iz Konjica koji je izvođač radova. Nosilac kompletnih konsultantskih usluga je Direkcija za obnovu i izgradnju grada Mostara. Ugovorom o sanaciji 6. osnovne škole predviđeno je da škola zadrži svoj prvobitni izgled s tim što će obnovljena zgrada imati prateću kotlovnicu, odnosno centralno grijanje, kao i sportsku dvoranu. Kako smo saznali od Ismeta Hajduka, šefa sektora za građevinske i elektromašinske poslove u Direkciji za obnovu i izgradnju, završeni su pripremni radovi, saniran je konstruktivni dio objekta, a također je završeno pokrivanje sportske dvorane. U ovom trenutku toku su radovi na gruboj montaži elektro- i vodoinstalacije, kao i na iskopu rova za polaganje vanjske kanalizacije i pristupu kotlovnici. Vrijednost ugovorenih radova iznosi 2 milijuna 360 hiljada njemačkih maraka. Planirano je da se adaptacija 6. osnovne škole završi u mjesecu martu iduće godine.